Telegroup Tech Hub program je koji studentima i budućim inženjerima Elektrotehničkog fakulteta omogućava da razumiju kako funkcionišu poslovni procesi u velikim tehnološkim kompanijama. Kroz program plaćene prakse, mladi koji se najbolje pokažu, a koji su dio programa, imaće priliku učešća u međunarodnim komercijalnim projektima na kojima je Telegroup angažovana. Suština tog Tech Huba je da studenti imaju mogućnost interakcije, osim akademskih institucija i programa koji rade ovde, da imaju mogućnost interakcije sa našim stručnjacima, da su involvirani u internacionalne projekte, kao što sam rekao, u 11 zemalja poslujemo, tako da mladi ljudi vide svoju perspektivu na ovim tržištima. I naravno to će mnogo znači našim studentima u onom smislu da će kroz različite aktivnosti koje budu realizovane u okviru ovog projekta, to su i prezentacije, radionice, slično dosta interaktivnog rada sa studentima, moći da vide šta je to zapravo čim se bavi kompanija Telegroup, koje su to aktuelne stvari znači u domenu IT tehnologija kojima se oni bave, šta su to savremene tehnologije kojim raspolaže i znači na kojima je angažovana kompanija Telegroup i naravno kroz sve to će sami studenti mogu da prošire svoja praktična znanja, odnosno ono što su učili u nastavi. Studenti kojima je ovaj program namijenjen pohvalili su projekat, prije svega zbog brojnih mogućnosti koje nudi. Izdvojili su lakše načine za upoznavanje sa najnovijim trendovima u oblasti IT-a, telekomunikacija i elektroenergetike. Tu smo sad završna godina, zanimaju se oko ponude koje se nude tu na fakultetu, pogotovo od nekih malo većih firmi kao što je Telegroup i treba se na vrijeme raspitati za sve. Jeste i koliko to može pomoći u stvari da sad... Pa mnogo, preko prakse zaposle se ljudi, rade u firmama, sasvim normalno. Programski ciljevi Telegroup Tech Huba obuhvataju organizovanje stručnih radionica, obezbeđivanje podrške za studente koji žele da primjene stručna znanja kroz rad na kompleksnim internacionalnim projektima, te organizovanje stručnih i naučnih predavanja. Svi oni koji su zainteresovani više informacija o ovom programu mogu dobiti i na internet sajtu tghubetf@telegroup.ba.